U trenutku kada ruska vojska napreduje u Harkovskom pravcu, Ukrajina je smenjila komandanta grupe Harkov oružanih snaga u Ukrajinu. Umesto Jurija Galuškina komandovaće Mihail Drapati, javila je agencija RBK Ukrajina, pozivajući se na operativno-stratešku grupaciju ukrajinskih trupa Hordica. U skladu sa rešenjem vojnog rukovodstva, Jurij Galuškin, koji je bio odgovoran za odbranu na Slobožanskom pravcu, napustio je dužnost 11. maja. Od tada na mesto komandanta operativno-taktičke grupe Harkov stupa brigadni general Mihail Drapati. U Ukrajini su već drugi put za dva meseca smenjali komandanta Harkovske grupe trupa oružanih snaga Ukrajine. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski je ranije priznao da je položaj ukrajinskih trupa u Harkovskoj oblasti izuzetno težak, naročito u Volčansku, a to je potvrdio i generalštab oružanih snaga Ukrajine, istakavši da ruska vojska ostvaruje taktičke uspehe. Rusko ministarstvo odbrane je saopštilo da su ruske trupe sever prodrale u dubinu neprijateljske odbrane i zauzele Gatišće, Krasnoje, Morohovec, Olejnikovo, Borisovku, Ogurcovo, Pletenjevku, Piljnjuju i Strelečiju u Harkovskoj oblasti.